Nastavljamo dalje, cijenjeni gledalci. Sa mnom u studiju su moje današnje gošće. To su mlade dame. Krenut ćemo redom da ih predstavimo. Ana Marija Franjić, Đana Kovačević i Hana Piralić. One nam dolaze iz judo kluba UNA iz Bihaća i ostvarile su jako dobre rezultate na jednom turniru koji je održan u Bijeljini. Prije svega, cure, dobar dan i dobrodošli. Hvala. Evo, krenut ćemo, Ana Marija, sa tobom. Malo da nam možda predstaviš turnir na kojem ste bili. Kad je to sve bilo? Bio je 9. septembra u Bijeljini. Zove se judo turnir Kup Pantera iz Bijeljine. I nastupilo je nas 6 takmičara, 3 muška i nas 4 cure, 3 su ovdje. A ko je još nastupio na tom turniru? Može da ih pozdravimo. Amar Smajlogić, Džan Hadži Jusufović i Elma Popržinović. Dakle, pored vas još su oni bili. Da. Što se tiče nekih vaših rezultata? Ja sam osvojila prvo mjesto i dobila sam nagradu za najbolju kadetkinju turnira. Uh-huh. Koja je to kategorija? Do 57 kg. Dobro, evo, Đana, što se tiče tebe? Ja sam osvojila treće mjesto u kategoriji do 63 kg. Uh-huh. A ja sam prvo preko 70 kg. Kakvi su bili dojmovi sa ovog turnira? Kako ste se, da kažemo, družili? Pored tog nekog dijela što ste osvojili, ovo vjerujem da je i to bilo onako lijepo. Pa bilo je fino steći nova iskustva, neku novu atmosferu. Sve u svemu bilo jako, jako lijepo i upoznali smo novih prijatelja, vidjeli stare i tako. Mm-hmm. Pa bilo je to jako takmičenje. To je bio tek drugi međunarodni njihov turnir, ali se je odazvalo puno takmičara iz raznih zemalja, kao na primjer Poljske, Bugarske, Makedonije, Rumunije i tako da. A tek je drugi, a već je bio dosta jako. Veliko odazivo. Jesi ti možda imala prilike još da nekog upoznaš? Pa jesam sad, pošto mi je ovo nova kategorija, prvo takmičenje u ovoj kategoriji, onda sam upoznala neke cure s kojim sam sad radila, prije nisam. Ima nekih iz BiH, ostale su strane. Uh-huh. Hala. I meni se jako sviđao turnir, jak turnir i to. Uh-huh. Konkretno, kakav je ovo pehar, evo, Ana? Šta ste nam ovo donijeli? Pa to je ekipno. Mi smo kadetkinje i bile smo najbolje na turniru. To je sve ukupni neki rezultat. Da. Skupno smo im še bodova. E, to sam htjela pitati. Da li je to bilo po bodovima? Po bodovima. Nas dvije smo bile prve, Đana treća. Iskupili smo najviše bodova od svih drugih klubova i dobili smo pehar za najbolje kadetkinje. Uh-huh. Što se tiče ovih ostalih koji, evo, nažalost, nismo svi mogli da dođu u naš studio, šta su oni? Da li su oni možda ostvarili neke rezultate? Amar je bio drugi, on je izgubio u finalu. Elma je bila prva i Đan je izgubio borbu za treće mjesto. Sve u svemu jeste zadovoljni. Jako dobro rezultati. Šta je ono što slijedi nakon ovog trofeja Pantera u Bijeljini? Postoje možda neki drugi turniri? Za šta trenirate? Pa mi smo se nadali da će biti evropski kup u mađarskom Đeru, ali zato treba imati sredstava i pogotovo financijski. Uh-huh. Pa ćemo vidjeti, da ćemo ići. Uh-huh. Kad se to održava? Pa to je, koliko ja znam, u 11. mjesecu. Uh-huh. A sad u oktobru ima naš turnir u Bihaću. Ne znam, mislim da je to 7. ili 8. međunarodni naš turnir. Mm-hmm. Tako da i tu ćete uzeti naravno učešće kao domaćini, tako da se i zato isto treba spremati. Da. Konkretno, za šta se spremaš ti? Prvo ovo za Bihać, pretpostavljam? Da, i onda iduće godine državno, pa balkansko. Balkansko je u Bosni i Hercegovini kao i evropsko. I nadam se da ćemo potrudit ćemo se da napravimo plasman za balkansko i evropsko. Kada su u pitanju, evo, neću vas puno da opterećujem tim nekim financijskim stvarima, ali evo, koliko je to bitno kada su u pitanju neka takmičenja i odlasci na malo dalje neke zemlje, nastupanje na određenim međunarodnim turnirima? Pa to je jako bitno jer treba nam sredstva da platimo takmičenje, kotizacije, da platimo noćenje ako neka dalja destinacija. I jako nam je bitno to, ali najbitnije je da mi treniramo i da se mi trudimo. Uh-huh. Da li možda pamtiš, evo, konkretno, Đana, ti možda neke turnire ili neka putovanja u neke zemlje, nakon što ti je najviše ostalo u sjećanju? Pa išli smo u Italiju na Evropski kup, to je bio nekako najdalji turnir. Ja i Ana Marija smo tamo išli i dugo smo se vozili, tako da nam je to bilo, ostalo nam je u pamćenju, mislim, taj turnir. Uh-huh. Kad je to bilo? Bilo je ove godine, ja mislim, u martu.
Bilo je turnira u Rumuniji, isto daleko, u Sloveniji, ovoj Austriji, tako da imam puno tih nekih sjećanja s turnira. Možemo reći da ste dosta toga proputovali. Mi smo i Turskoj ove godine na Balkanskom prvenstvu i to je baš bilo fino putovanje, fina destinacija i nova iskustva. Evo, da li ti možda pamćiš neka putovanja? Pa, iz Turske je to balkansko i iz Rumunije. Bude li vam naporno, obzirom da pretpostavljam da idete autobusom ili... Idem u kombijem, ali nama većinom ne, zato što prespavam u TikTok put. Trener vjerovatno. Dođemo iscrpljeni kad se vratimo sa puta, jer sad je počela i škola. I pošto većinom idemo na ta dalja takmičenja, onda čitav vikend zauzme to. I onda nemam baš vremena. Da opet u ponedjeljak u školu. Teško uskladiti to sve. Koji ste razred? Ja sam prvi. Mi smo drugi. Dobro. Kada ste krenuli onako da se bavite sportom, zašto ste se baš odlučili za judo? Pa to nije više bila moja odluka jer sam ja krenula sa 5 godina. Moj brat trenirao neređeni judo, pa sam i ja, pa rođeni je brat, pa to je nekako iz generacije u generaciju svima u krvi judo. I na kraju ti se svidjela? Pa na kraju sam ja ostala, brat je prekinuo s treninzima, a drugi brat je neređeni je stariji, on je fakultet završio. I na kraju ti je ostala još u judo. Džana, zašto si ti odlučila za ovaj sport? Pa isto tako, bila sam mala, imala sam oko 6 godina i prvo tati se sviđao taj sport i onda on mene poveo i meni je bilo zanimljivo jer smo se prvo igrali ono kao mali, pa sam i ja onda, inače volim aktivnost tako te i voljela sam kad sam bila mala, tako da mi se to sviđa i dalje. Ja sam počela 34 godine, isto tako sa bratom i tako je to. I ostala je ovako da ste... Ja sam ostala, a brat je prestao. Eto, vidiš kako je to. Možemo li reći koliko je to onako sport težak, koliko je naporan, koliko uopšte je to sport za cure? Pa, treninzi jesu naporni, ali to sve kasnije se isplati. I koliko god to nije za cure, mislim, jeste. Ako to voliš i ako... Da, to nema veze sa tim. Da, to nema veze. Pa ja mislim, to jest naporan sport, ali ima i muškarac koji ne mogu podnijeti, na primjer, trening, koliko možemo i mi podnijeti. I s tim, tako da je to, mislim, sport je za sviju ako hoće i ako imaju volje. Pa potrebno su svakodnevna odricanja, idemo preko ljesta trčati svaki dan, treniramo naporno, radimo vježbe koje neki muškarci ne mogu na treningu raditi, ali mi to možemo i mi vjerujemo u sebe da ćemo uspjeti i to nas vodi dalje ka novim uspjesima. Tako je, ženska snaga. Da. Evo, cure, za kraj, kako vidite sebe u nekom narednom periodu? Koje su vaše želje kad je u pitanju upravo ovaj judo? Pa, želje su da nastavimo s rezultatima kakve smo osvajali posljednjih godina. Čak i više, možda neki evropski kup, balkanska medalja, pa sve kako bude išlo, vidjet ćemo kako će biti dalje rezultati. Mi se pripremamo da budemo najbolji. Vi vrijedno trenirate, radite, pa šta bude? Kako vidiš ti sebe? Pa nadam se u puno boljem svjetlu nego sada. Na većim takmičenjima i ako Bog da veće medalje. Isto tako. Vi ćete raditi vrijedno i nadam se da će rezultati doći. Cure, ja vam se želim zahvaliti na gostovanju. Vi, cijenjeni gledalci, znate, ovo su naše djevojke iz judo kluba UNA iz Bihaća. Evo, želimo vam svu sreću u oktobru na ovom međunarodnom turniru u Bihaću i evo da ostvarite opet neke lijepe i zavidne rezultate. Sve najbolje. Sretno.